Država i njeni građani su na velikom gubitku jer je, na primjer, nedavno jedan od dobro obučenih pekara otišao da radi u inostranstvo, a za njim i mesari, moleri, krojači. U poslednje vrijeme naši radnici odlaze da rade i u susjednu Sloveniju, koja im dođe kao odskočna daska za zapad. Jovan Vasilić iz Udruženja potrošača Zvono napominje da ćemo uskoro osjetiti prave razmjere odlaska radne snage iz zemlje. Usluge pekara, mesara, ugostitelja sigurno će biti paprene. Iz onoga što imamo saznanja koja se odnose na trgovačke centre i pojedine trgovinske radnje, došli smo do zaključka, odnosno žalili su nam se bukvalno iz tih centara da im je sve teže naći stručnu radnu snagu, pogotovo kad se radi o nekim određenim kategorijama. Na primjer, žale se da im nedostaju mesari u njihovim prodavnicama, onim dijelu na mesari gdje se, zatim se žele i pekari, da ni oni ne mogu da nađu dovoljno stručnih radnika koji mogu da obavljaju te poslove. U svakom slučaju, to je već stvar za razmišljanje na nivou Republike Srpske, odnosno Ministarstva prosvete, kako i na koji način obučiti te mlade ljude, jer ima posla za njih. A šta je problem? Problem je u tome što su relativno niski lični dohoci, da tako kažemo, niske plate koje imaju u tim tržnim centrima i inače kod nas, a mnogo bolja je ponuda vezana za inostranstvo. Ljudi će nastaviti da odlaze odavde. Za posljedicu ćemo imati manji broj radnih mjesta u privredi, a time i manje izvornih prihoda u budžet. Imaćemo lošiji kvalitet proizvoda i usluga, jer će raditi oni koji nisu za to kompetentni. Prema podacima Eurostata, u proteklih 6 godina 92.638 građana Bosne i Hercegovine je odselilo u Evropsku uniju i dobilo radnu dozvolu. Procjena je da će u narednih 5 godina iz BiH odseliti još 100.000 ljudi, kaže demograf Stevo Pašalić. U nekih narednih 5 godina, od 2017. do 2022. godine, dakle u petogodišnjem periodu, samo za prostor Republike Srpske, iz radnog procesa izaći oko 100.000 ljudi, a ući će u radni proces negdje manje od 60.000, negdje 58.000 ljudi. To je odmah 42.000 manje, dakle. A uz to, da ponovim, otvorene su, dakle, granice ovih zemalja, prije svega Evropske unije, za radnom snagom. Mislim da kad pored Njemačke, kad se doda i ostale zemlje, da je negdje oko 2,5 miliona radnika, sada već može da apsorbuje zemlje Evropske unije. Sama činjenica da imamo smanjeno rađanje, povećan životni vijek, govori to da stanovništvo stari, a to znači da manji kontingent ulazi u radni kontingent. To se u nekoj nomenklaturi od 15 do 65 godina klasifikuje i vi imate automatski ukupno zbiru smanjeno radno aktivno stanovništvo, onda oni koji zaposleni imate smanjenu radnu snagu, onda, odnosno iz demografskog okvira se uzimaju ljudski resursi ili radna snaga, a oni su oslabljeni. Bosni i Hercegovini prijeti prava pustoš na tržištu radne snage nakon što Njemačka dobije status useljeničke države, a što će se desiti već početkom sljedeće godine. Stručnjaci podsjećaju da u ovom momentu na cijeloj teritoriji Njemačke nedostaje oko 1,1 milion radnika raznih profila, zbog čega je pomenuta vijest dobra za one koji hoće da napuste Zapadni Balkan, a izuzetno loša za privredu Bosni i Hercegovine, Republike Srpske i Srbije. Odlaskom ljudi iz države dobit ćemo samo više cijene proizvoda i usluga, a obavljaće ih manje stručni ljudi.